kako prelaziš ulicu, pešački prelaz? Gledam isto levo desno. Aha. Pa, prelazim ulice ako treba da idem na neku drugu stranu, a pređem samo jedan pešački prelaz. Prvo se pogleda levo, Dobro. pa desno, pa opet levo. I onda se pređe ulica. Kako se prelazi ulica? Polako i gledaš lepo u semafor. Prvo levo pa desno. Kako je obeležena blizina škole? Kockasto je i tamo imaju kao neka deca nacrtana. Koja deca? Đaci. A koji đaci? Dragana i Zoran. Koji Dragana i Zoran? Ko su Dragana i Zoran? Ne znam. Pa to su neki iz drugog razreda. Dobro. Kockasto. A plavi što je nacrtano? Pešački prelaz. I neko dete. Da. Koje dete? Bilo koje. Da. Dobro. Kako? Ima kao školu u blizini, tako nešto.